Predsjednica Skupštine Srbije Ana Brnabić ponovo je javno stala u odbranu predsjednika Srbije Aleksandar Vučić nakon izjava lidera Stranke slobode i pravde Dragan Đilas. Đilas je rekao da ne veruje da će Vučić priznati eventualni izborni poraz i da je uveren da bi se borba za promjenu vlasti mogla preseliti na ulice, kao 5. oktobra. Brnabić je na društvenoj mreži X odgovorila da su, kako je navela, jedini koji nikada nisu priznavali izborne poraze upravo predstavnici bivše vlasti predvođeni Đilasom. Prema njenim rečima, od 2012. godine nisu čestitali Vučiću ni jednu izbornu pobedu. Ona je navela da je Vučić, za razliku od njih, uvek čestitao političkim protivnicima, čak i u situacijama kada je gubio sa minimalnom razlikom ili kada su, kako tvrdi, vlast formirale neprincipijelne koalicije. Posebno oštra bila je njena kritika Đilasove ideje o formiranju tužilaštva za borbu protiv korupcije javnih funkcionera. Brnabić je ocenila da je, kako je rekla, vrhunac cinizma da o borbi protiv korupcije govori političar čija je imovina prijavljena na više stotina miliona evra. U poruci je uporedila ekonomske pokazatelje iz perioda bivše vlasti sa sadašnjim stanjem, navodeći pad nezaposlenosti i rast prosječnih plata, kao i infrastrukturne projekte i digitalizaciju državne uprave. Na kraju je poručila da je, po njenom mišljenju, Đilasovu politiku uvek najviše zanimao lični financijski interes.